Nakon ciklusa francuskih filmova koji su prikazani pre nekoliko meseci, počevši od večeras u naredna tri dana u Domu kulture opštine Novi Bečej, bit će prikazan i ciklus španskih autorskih filmova. Projekcija će se održavati u sali u prizemlju Doma kulture, a ulaz je besplatan. Večerašnji film Palme u snegu bit će prikazan od 19 časova, dok su projekcije filmova 26. i 27. februara s početkom od 19 časova i 30 minuta. Ljubitelje filma u Dom kulture narednih dana pozvala Edit Zerebeljitenji, stručna saradnica ove ustanove. Ova tri dana imaćemo još jedan karavan filmova. Ovog puta su španski filmovi u pitanju. Prošli put smo imali karavan francuskog, a odmah sad ovako da iskoristim priliku i da najavim karavan ruskog filma. Danas će se, ko dođe u Dom kulture, dole u prizemlje, prikazivati film Palme u snegu. Sutra će se prikazivati film Klan, a preko sutra ćemo imati komediju Pleši kako mama kaže. Ja lično nisam videla filmove, ali po onom što sam čula, filmovi su izuzetno dobri, izuzetno kvalitetni, tako da komotno mogu poručiti publici da dođu, da pogledaju, jer po svemu onom što sam čula, sjajno će se zabaviti.